neslužbeno, sebi su čekirali kartu za ženet. Mi od nas govorim, ne govorim ja o nekim tamo ljudima, od nas. To je kada vidiš ljudi, vidi kako su ljudi na polju, kakvo je društvo. Ja sam Allahove vlija čovječe. Kao što sam ja, nema toliko ljudi u gradu, ba. Umisli sebi. I onda ne radi. Ne radi. Što bi radio? Pazite, naš poslanik Arisana je tokom svog života desetine ashaba rekao da stanovnici dženeta. Sjedi na predavanju poslanika ili selam, tu ashabi, i upalo predavanja kada je poslanik selam, Ebu Bekr fil dženne, Omeru fil dženne, Osmanu fil dženne, Alijum fil dženne, Sa'id ibn Zaid fil dženne. Kaže da su žene, to oni živi, tu stoji. Zašto im je poslanik ili selam to govorio? Iz jednog prostog razloga što je znao da ti ljudi neće prestati raditi. Neće to zaustaviti. Omer radi Allahanu, poslije smrti poslanika i selam kaže, kada bi znao da jedan čovjek će samo džene muđu svih ljudi, bojao bi se da sam to ja. Ti čuo iz rusta poslanika da si dženetlija. Pa zamisli da neko od nas kaže poslanik selam ti dženetlija. Ovdje bi na vrata izašao i rekao, braću, Allah vas pomogu, ja odo, trute se, ko radi, on će i uspjeti, ja odo, ja sam uspio. Ne bi ga više nikad vidjeli. Dobio si od šanstva poslanika da dženetlija, što ću ja raditi s vama ovdje? Vi ste ljudi, Allah zna, jeste dženemlije, šta ste? Odo ja, kući, u penziju. Ali poslanik se za te ljude nije bojao. Dok kad je bio sa Ebu Hureretom, kaže poslanik kada se nama Buhuretu, Ebu Hurere, ko kaže la ilaha illa Allah, uči ću dženet. Ebu Hurere kad čuo hadis, iz ljubav prema ljudima, kaže Allah poslaniće, efe la u beširu nas, da ja obradujem ljude. Odo, samo kad je između njega bila, među ljudi kao ograda bila. Samo da preskočim ja ovdje reći ljudima. Ko kaže la ilaha illa Allah, uči ću dženet. Kaže poslanik sa, nemoj, pa će se na to osloniti. I običan čovjek kad čuje takve riječi, shvatit će pogrešno. Shvatit će pogrešno. Prestat će radit. Ebu Hurire na samrti kaže da ne ode u hadis sa mnom, da ga i njega prenesim. I kaže ga. Ono što je nama, da kajem, bitno, poslanik nam pravi razliku među ljudi koji su svjesni svog mjesta i ljudi koji može da se zavede sa jednim ajetom, jednim hadisom, onaj, koji pogrešno se protumači i onda prestane raditi.